šanse vodi dosta na terenu. Naš predsjednik je tu najviše sa donatorima da obezbedi sve donacije što toga tiče, a ja najviše sarađujem na terenu sa korisnicima, udruženjima i ostalim korisnicima naših usluga. Tu smo da pomognemo svima, ugroženima i tako, kome još možemo. Spasimo kraj, spasimo humanost, koja se sprovodi do početka novembra, tako nešto će biti. Mi smo tu prepoznati od države kao jedini koji pokrivamo celu Srbiju i sarađujemo sa svim gradovima i udruženjima na teritoriji Srbije i pomagat ćemo, zavisno se od donacije, koliko možemo. Nećemo moći vjerojatno sve da pokrijemo, ali većinu stanovništva u Srbiji koje je udružene možemo da ispoštujemo.